Među konkurencijom od 200 takmičara iz Makedonije, Rumunije, Bugarske, Moldavije i Srbije, šestočlana ekipa iz Niša u rumunskom gradu Brašovu pokazala je odlične rezultate u programiranju i sklapanju robota i STEM tehnologiji. Najboljoj takmičarki niškog tima, učenici 7. razreda osnovne škole 1. maj iz Trupala, predsjednik opštine Crveni krst poklonio je tablet računar. I kad sam bila mala, gledala sam na televiziji kao robote, ne znam, i to mi je interesovalo. I nastavnik mi je isto pitao me prvo didem, ja nisam znala šta je to. Mislila sam možda je mnogo teško ili šta već, i kad počne da se uči, onda je mnogo lakše. Osnovna funkcija robota, kojim su niški učenici osvojili 6 medalja, 3 srebrne i 3 bronzane, pre svega je edukativna, prilagođena učenicima osnovnoškolskog uzrasta. Učenici vrše programiranje na računaru, na laptopu, ovo prebacuju, znači, program u robota, i onda kasnije taj robot prati linije, zaustavlja se na zvučni signal, vremenski može da se isprogramira da u jednom pravcu ide, da skrene, reaguje na svetlost, na zvuk. Imamo i dodatke, recimo, gde možemo da služi kao semafor, dogradi se jedan, znači, uređaj i vrši se programiranje, i onda on može da služi u tom, može da se snalazi i snalazi se u lavirintu. Osim što je najboljoj takmičarki omogućila poklon, gradska opština Crveni krst finansirala je mladim robotičarima i put na takmičenje u Rumuniju. Iz godinu u godinu ovi mladi naučnici nam donose velika priznanja. Siguran sam da će i prošle godine su nam doneli, ove godine su ostvarili veliki rezultat, promovišu našu gradsku opštinu Crveni krst, promovišu našu Republiku Srbiju kao mladi naučnici, robotičari. Vođa tima niških robotičara, nastavnik Radiša Jovanović, najavio je mogućnost da naredne godine i Niš bude domaćin sličnog internacionalnog takmičenja u robotici, što će, kako je istakao Miroslav Milutinović, gradska opština Crveni krst rado podržati.